Historijski gledano, Bosna i Hercegovina je jedna od država Evrope sa gotovo neprekinutom historijom kao geopolitička cjelina od srednjeg vijeka do danas. Između 1180. i 1463. godine bila je nezavisna kraljevina. Od 1580. do 1878. bila je ejalet u Osmanskom carstvu. Od 1878. do 1918. godine u sklopu Austro-Ugarske, a od 1945. do 1992. godine Federalna republika u okviru Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Ova emisija je kratko podsjećanje na bogatu i burnu hiljadugodišnju historiju jedne od najstarijih europskih država, na bitstvovanje naše domovine Bosne i Hercegovine. Područje Bosne i Hercegovine naseljeno je već preko 100.000 godina. Naseljeno je znači od najstarijih vremena, međutim nije se tako zvalo. Prvi put pod imenom Bosna ovaj prostor se pominje u dijelu vizantijskog pisca Konstantina Porfirogeneta VII u dijelu De administrando imperio ili o upravljanju carstvom, gdje on kaže da je Bosna mala zemlja u gornjem i srednjem toku istoimene rijeke. Dakle, prvi pomen Bosne potiče iz 10. stoljeća, zbog toga se govori o tisućljetnjoj ili hiljadugodišnjoj historiji odnosno bosanske države. On spominje i dva grada, to su Katera i Desnik. Katera je današnji Kotorac kod Sarajeva. Znači, nekadašnja Bosna je obuhvatala gornji i srednji tok rijeke Bosne, znači Sarajevo, Visoko, Vranduk i tako otprilike do Doboja. Ovo područje gdje se mi nalazimo je područje koje se nazivalo Soli i pripadalo je župi Usora i Soli. Područje današnje opštine Živinice u srednjem vijeku bilo je podijeljeno između 4 župe. To su župe Soli, koja se protezala do Spreče, od Spreče ovaj dio Đurđevika, Kuljana do Djedina i Gornje Višće pripadao je župi Gostilj, dio od Gornje Višće prema Gornjim Živinicama pripadao je župi Dramešin i ovaj dio gdje su Dubrave prema Kalesiji pripadao je župi Spreča. Najstariji poznati stanovnik opštine Živinice je Stojan Utolović i njegov brat Ostoja. Oni imaju jedan pisani stečak ispred odnosno osnovne škole Đurđevik. Na njemu piše, a se leži Stojan Utolović na svojoj, na plemenitoj. On je bio znači feudalac, jer je plemenita ili baština naziv za feudalni posjed u srednjem vijeku. Bosna kao srednjevjekovna država se razvija od znači 10. stoljeća pa sve do turske vlasti. Neki od najpoznatijih vladara u srednjevjekovnoj Bosni bili su svakako Ban Kulin, koji je izdao prvu nama poznatu povelju, odnosno dokument koji je izdat u državi Bosni. Još uvijek ne postoji naziv Hercegovina. Taj dokument napisan je 29. avgusta 1189. godine i u njemu stoji: ja, Ban Bosanski Kulin, obećavam dubrovačkom knezu Krvašu da Dubrovčani mogu slobodno hoditi, trgovati po Bosni i tako dalje, znači garantujem sigurnost. To može jedan vladar. Na povelji su potpisani dijak, znači pisar u kancelariji, dvorskoj kancelariji Bana Kulina, zatim sveštenik iz crkve bosanske i svjedoci, znači neki od njegovih dvorjana. Povelja Bana Kulina nažalost ne čuva se danas u Bosni i Hercegovini, ona se nalazi u Petrogradu u Rusiji. Tamo je završila sasvim slučajno, ali o tom nekom drugom pričom. Najpoznatiji period, odnosno period kad je Bosna bila najmoćnija, bio je period kralja Tvrtka I. Kotromanića, koji se 1377. krunisao za kralja Srbije, Bosne, Hrvatske, Dalmacije i Primorja.
I to je period kad je Bosna obuhvatala područje od Save, Drine do Cetine i obalu Jadranskog mora do Dubrovnika. A Dubrovnik je bio partner srednjevjekovne Bosne, tako da što se tiče Dubrovnika, Bosanci su samo poklanjali Dubrovniku određene teritorije u Dubrovačkom zaleđu, Župu Konavle, Dračevicu i tako dalje. To je poklonio ban Stjepan u Srebreniku. Neki dan je bila godišnjica tog događaja i ta godišnjica se obilježava svake godine. Srednjevjekovna Bosna je interesantna po nekoliko stvari. To su prije svega ovi monumentalni spomenici koji se nazivaju steci ili steci, kako ih neko naziva. Oni su jedinstvena pojava u kulturi, jedinstvena pojava u umjetnosti, u Evropi i u svijetu. Druga značajna stvar vezana za srednjevjekovni period je crkva bosanska, koju je zapadna i istočna crkva proglašavala heretičkom i protiv njih su vodili brojne ratove. Međutim, crkva bosanska se uspjela održati kroz čitavo vrijeme postojanja srednjevjekovne Bosne, sve do dolaska Turaka, Osmanlija na ove prostore. Turci i Osmanlije su zaprijetili Bosni nakon Kosovske bitke u kojoj su učestvovali bosanski vojnici, bosanski vojvoda Vlatko Vuković. Odnio je čak pobjedu na svom krilu, međutim, to je bila jedna velika sila, tako da srednjevjekovna Bosna nije se mogla oduprijeti, znači, Turcima. Oni polako dolaze i 1463. godine u proljeće kreću u odlučan napad i u toku te godine zauzimaju teritoriji srednjevjekovne Bosne, u ključu zarobljavaju posljednjeg bosanskog kralja Stjepana Tomaševića i time oni ga ubijaju i time nestaje srednjevjekovne bosanske države. Turci i Osmanlije zauzimanjem Bosne zadržavaju nekadašnju administrativnu teritorijalnu podjelu Bosne i prvo formiraju sandžake. Znači, u Osmanskom carstvu je uređenje države bilo vrlo jednostavno. Carstvo je bilo podijeljeno na ejalete, ejaleti na sandžake, sandžaci na nahije. Bosna postaje prvo sandžak 1463. godine, a 1580. godine formira se Bosanski ejalet. Bosanski ejalet je najviša upravno-teritorijalna jedinica u Osmanskom carstvu. Osmansko carstvo ih je imalo ukupno 22 u vrijeme kad je obuhvatalo površinu od 8,5 miliona kvadratnih kilometara, što je skoro kao Evropa koja ima 10,5 miliona kvadratnih kilometara površine. Znači, to je bio značaj bosanskog ejaleta u to doba. On je obuhvatao 6 sandžaka koji su činili, znači, bosanski ejalet. Tu su prije svega Zvornički sandžak koji obuhvata ovaj prostor gdje se mi danas nalazimo, a područje opštine Živince nalazilo se u sastavu nekoliko nahija. To su nahija Gostilj, nahija Spreča, nahija Drametin i nahija Donja Tuzla. Ono što se ranije zvalo Soli, sad je dobilo ime Donja Tuzla, po turskom Tuz, što znači so. Položaj Bosne bio je vrlo značajan u vrijeme dok je Bosna bila najzapadnija tačka Osmanskog carstva, jer je cilj prodora Osmanskog carstva bio Evropa, odnosno Beč. U tom periodu dolazi do značajnih promjena u Bosni. Ona dobija još jedan novi naziv, to je i Hercegovina, jer je herceg Stjepan Vukčić Kosača uzeo naziv, odnosno uzeo je titulu hercega, pa je zemlja kojom je on vladao, nekadašnji Hum i Zahumlje, dobilo naziv Hercegova zemlja, Hercegovina. Promjene koje su došle u Bosnu i Hercegovinu su višestruke. Prvo dolazi jedna sasvim druga kultura, druga civilizacija, dolazi nova religija i promjene se odvijaju u tom pravcu.
Prvo što se desilo jeste da su se počeli graditi novi gradovi, odnosno nova naselja u podgrađima nekadašnjih gradova iz srednjeg vijeka koji su bili izgrađeni na brdima koja su pogodna za odbranu. Sad su to gradovi uz rijeke, gradovi na putevima i tako dalje, znači u ravnicama, jer su Turci Osmanlije osigurali sigurnost. Druga stvar jeste proces prelaska na islam. Stanovništvo srednjevjekovne Bosne bilo je dobrim dijelom, pripadalo je crkvi bosanskoj, a imali su dosta sličnosti sa islamom i konverzija na islam je bila nekakav za njih put koji ih je vodio nečemu što je bio njihov uvijek nekakav srednji put, jer oni nisu htjeli ni katoličku ni pravoslavnu crkvu prihvatiti, a istovremeno Turci ih ne sile da prihvataju islam. Oni, nadajući se nekakvim određenim povlasticama ili nekakvom promjenom načina života, prelaze, znači prihvataju islam i nastaju brojni objekti islamske kulture, odnosno islamske arhitekture. Tu su brojne, znači džamije, turbeta, sasvim novi nadgrobni spomenici, zatim novi način života, nove kuće, novo posuđe, novi način kuhanja i tako dalje. Dolaskom Osmanskog carstva na ove prostore dolazi jedna nova grupa stanovnika, to su Jevreji Sefardi koji su doselili iz Španije. U Španiji rekonkvista protjeruje Arape i islam, a Jevreji iz Španije dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Sa sobom donose Hagadu, koja se i dan danas čuva u Zemaljskom muzeju u Sarajevu i koja je vrlo važan, znači eksponat za našu državu, jer govori o vjerskoj toleranciji. Za vrijeme Osmanskog carstva u Bosni i Hercegovini, osim Jevreja, svi su znači mogli da trguju, rade, žive, bave se svojim poslom. Prva stvar koju su Osmanlije uradili prilikom dolaska u Bosnu i Hercegovinu jeste da su bosanskim Franjevcima dodijelili ahnamu 1464. godine. To je dokument kojim se bosanskim Franjevcima dopušta da slobodno ispovijedaju vjeru u Bosni i Hercegovini. Tada najviše se razvilo u to doba Sarajevo kao glavni grad, zatim Travnik, potom Banja Luka, Foča i druga trgovačka središta. U ovom području grad Tuzla nastaje na istom mjestu gdje je bio i ranije, znači u onom starom dijelu, današnjem starom dijelu grada. Na opštini Živinice naselja kao što su Kuljan dobijaju prvu džamiju. Tu se nalazi jedna od najstarijih džamija u Bosni i Hercegovini, Džebarska džamija. Džebari su i dobili naziv po turskom džebana, džepana, što znači nekakvo skladište municije ili opreme za vojsku. Zatim grade se džamije u Musićima, zatim džamija u Priluku koja je danas nacionalni spomenik, ona je sačuvana u onom izvornom obliku, ove druge nažalost nisu, one su renovirane, ali dolazi znači do povećanja broja stanovnika, zatim do migracija. Prve migracije bile su stanovništva iz Turske, iz Rumunije, iz Srbije, iz Crne Gore i to je stanovništvo koje je služilo turskoj vojsci i za njima otišlo u Mađarsku i dalje za Austriju. Drugi talas migracija dolazi nakon 1799. kad Osmanlije gube teritorije preko rijeke Save, nakon Karlovačkog mira. Dolazi to stanovništvo ponovo nazad u Bosnu. Sad, da li su oni bili ovdje nekad ili su, pa su odavde odselili, recimo Čokići iz Kovača, jesu li oni odavde odselili u Čoku, to ne znamo sigurno, ali sigurno znamo da su iz Čoke došli u Kovače i jedan dio u Tuzlu. Tu su Budimlići, Peštalići i razne druge porodice koje znamo da potiču iz Mađarske, Šljivići i tako dalje, Kudići u Živinicama i još brojne druge porodice, da ih ne nabrajam. Sljedeći period migracija je period kad
dolaze iz Crne Gore i Srbije stanovnici koji su protjerani nakon prvog i drugog srpskog ustanka, te kad je nakon dobijanja Srbije autonomije za Srbiju 1830. godine, zbog čega Husein Kapetan Gradaščević i bosanski begovi protestuju na dvoru i zbog čega između ostalih i podižu ustanak u Bosni protiv osmanske vlasti. To su stanovnici danas hercegovačkog porijekla, znači crnogorskog, recimo ovdje su to Jagodići iz Jagodine, Ljigići iz Ljiga, Užičani recimo iz Užica i tako dalje. I oni se tu stalno nastanjuju i nakon toga nema više nekih naročitih migracija u smislu da narod odlazi, odnosno dolazi. Osmansko carstvo na ovim prostorima je u početku bilo znači napredno, jer je napredna i civilizacija, međutim kako se carstvo nalazilo u krizi zbog nedostatka osvajanja, tako je došlo i do krize carstva u Bosni i Hercegovini. Što se tiče državne uprave, vrlo je interesantno da je na osmanskom dvoru drugi jezik bio bosanski jezik koji se govorio. Mehmed Paša Sokolović, pravoslavno dijete, porijeklom iz Bosne, otišlo je u Janjičare i postalo, što bi rekli danas, potpredsjednik najveće države tada na svijetu. Veoma moćan, znači čovjek, moćan vladar i za sebe je on ostavio značajne zadužbine. To je čuveni most u Višegradu. Njegovi rođaci su ostavili brojne džamije, zatim njegov isto tako rođak je obnovio rad Srpske pravoslavne crkve, Makarije. Tako da Bosna se uvijek uklapala znači u taj državno-pravni poredak Osmanskog carstva, ali je uvijek zadržavala svoju posebnost. Bila je poseban entitet, znači ejalet. U neko doba Austro-Ugarska i ostale evropske zemlje dobijaju priliku da promijene uslove života, rada i dobijaju priliku da se prošire na istok. Austro-Ugarska je izgubila prostor na zapadu nakon što je Pruska ujedinila Njemačku oko sebe i dobijaju priliku da se prošire. Dakle, na Berlinskom kongresu 1878. dobili su pravo da okupiraju i upravljaju Bosnom. Naravno, Austro-Ugarska je jedna sasvim druga država, sasvim druga kultura, sasvim druga civilizacija i u Bosni se pruža otpor. Pruža otpor u smislu šta sad da radimo, to je jedna kršćanska sila protiv koje smo ratovali 500 godina i sad treba da ih dočekamo kao oslobodioce. Ne, oni su se spremili i jedno od najvećih žarišta ustanka u Bosni bilo je upravo u Tuzli. Jer je u Tuzli boravio muftija Šemse Kadić koji je bio vođa tog ustanka. Austro-Ugarska je na Berlinskom kongresu 1878. dobila pravo da okupira i upravlja pokrajinama Bosnom i Hercegovinom. I oni su to i uradili u proljeće 1878. godine. U Bosni i Hercegovini je pružen jak otpor, međutim otpor je bio skršen i Austro-Ugarska je silom ovladala ovim prostorima. Jedan dio Bošnjaka je u tom periodu otišao u Tursku, napustio je znači Bosnu i Hercegovinu i dan danas njihovi potomci žive u Turskoj. Austro-Ugarska je pokazala svoje pravo lice, dakle lice ozbiljne, uređene države, jer su se drugi nadali u smislu da će Austro-Ugarska recimo podržati katolike ili podržati kršćane, pravoslavne ili Bošnjake, međutim ništa od toga oni nisu radili. Oni su zadržali stari osmanski upravni sistem, staru administrativno-teritorijalnu podjelu u Bosni i Hercegovini, s tim da su krenuli od početka. Prva stvar koju su napravili bio je katastar. Oni su izmjerili cijelu Bosnu i Hercegovinu i dan danas se mi služimo tim austro-ugarskim katastrom kad je u pitanju utvrđivanja imovine.
Zatim oni su krenuli sa izgradnjom puteva, istraživanjem prirodnih bogatstava, ruda, drveta i tako dalje. Bosna i Hercegovina je zemlja u kojoj je sve to u početku posmatrano sumnjičavo, smatrajući da će taj nekakav stranac doći da to iskoristi, da ih opljačka i tako dalje. Međutim, nije tako bilo. Austrijanci su sve što su zaradili u Bosni i Hercegovini uložili nazad u Bosnu i Hercegovinu. Naime, Bosnom i Hercegovinom je upravljala zajednička vlada Austro-Ugarske koja je imala pod svojom vlašću samo vojsku i vanjske poslove koje je plaćalo Ministarstvo financija. To Ministarstvo financija je imenovalo poglavara za Bosnu i Hercegovinu i taj poglavar je upravljao u početku. Kasnije je on dobio i pomoć parlamenta, jer je u Bosni i Hercegovini uspostavljen parlament, održani su višestranački izbori, znači parlament je zasjedao u Sarajevskoj vijećnici, na kraju krajeva i vijećnica je izgrađena u tom periodu. Bosna i Hercegovina je bila korpus separatum u okviru Austro-Ugarske, odnosno jedno posebno tijelo, jer su ranije Austrija i Mađarska podijelili zemlje, tako da je Austriji pripala Slovenija, a Mađarskoj je pripala Hrvatska. A Bosna i Hercegovina nije pripadala ni jednima ni drugim. Nešto kasnije Bosanci su počeli da služe i Austro-Ugarsku vojsku i jednostavno uklopili su se u potpunosti u taj Austro-Ugarski državni sistem. Na primjer, mljekari koji su u Turskoj bili mljekari, otišli su u Beč i bez ikakvih problema, što rekli danas ovim modernim nekakvim jezikom, verificirali svoje diplome i postali ljekari u Austro-Ugarskoj. Austro-Ugarska je bila moderna industrijska zemlja u to doba i oni su na ovom području vidjeli velika bogatstva kad je u pitanju drvo, voda, rude i tako dalje. Tako je u današnjim Živinicama nastala pilana. A od ove pilane je kasnije nastao grad, Živinice oko pilane znači. Prvo su izgradili šumske pruge koje su vodile do Kladnja ili do Mačkovca, tim prugama spuštali drva, to su uskotračne pruge, spuštali drva znači ovamo nekad vodom, nekad su ih vozili prugom i ovdje gdje ja stojim iza mene jedan od prvih gatera koji je rezao drva u nekadašnjoj pilani Kroacija u Živinicama. Kasnije to postaje Konjuh, a oko te pilane nastaju i prve zgrade u Živinicama. Nešto niže su prve kuće, to su kuće Zvonkovića i Pavlovića koje su najstarije, izgrađene su u to vrijeme u Živinicama. Zatim tu je zgrada osnovne škole u Starom Đurđeviku koja još uvijek postoji i postoji još jedan dio osnovne škole u Dubravama koji je izgrađen 2 godine kasnije iza Đurđevičke. Đurđevička je otvorena 1911. a ova u Dubravama 1912. godine. Znači, Austro-Ugarska je jedna moderna evropska država i uvodi nas u jedan sasvim drugi svijet u odnosu na Osmansko carstvo. Početkom Prvog svjetskog rata Bosna i Hercegovina dolazi na stranice svih svjetskih novina, odnosno na radio stanice tadašnje, jer televizija tad još uvijek ne postoji. Događaj koji je odjeknuo u svijetu bio je Sarajevski atentat, koji se desio znači u Sarajevu. Austro-Ugarski nadvojvoda Franz Ferdinand, sin Franje Ferdinanda je došao u obilazak vojnih vježbi koje su izvodile jedinice Austro-Ugarske vojske na granici prema Srbiji. I vraćajući se s Pala, pripadnici Mlade Bosne izvršili su atentat i ubili ga, njega i njegovu trudnu suprugu Sofiju. Nakon toga Austro-Ugarska je tražila da istražuje na teritoriji Srbije, uputila je Srbiji ultimatum. Srbija nije pristala na odredbe ultimatima i 1914. znači mjesec dana nakon atentata započinje događaj u svijetu poznat kao Prvi svjetski rat. Bosna i Hercegovina, nažalost, je došla po nečemu što je loše na stranice svjetskih novina i u žižu javnosti, ali šta možemo. Prvi svjetski rat
Bosance je odveo na različite frontove. Oni su služili austro-ugarsku vojsku, odlazili su na frontove u Rusiji, u Ukrajini i kasnije kad je Italija ušla u rat na strani Antante, Bosanci su služili vojsku u Alpama na frontu između Austrije i Italije. To je front na kojem su se oni proslavili svojom hrabrošću, svojim junaštvom i bili su interesantni po jednoj stvari, a to je bio fes. Naime, Bosanci nisu htjeli tadašnju austro-ugarsku kapu, nego su tražili da to bude neka kapa njima prilagođena, a to je bio fes. I tamo gdje bi se pojavili oni s fesovima, svi su bježali od njih i postojao je jedan izraz di Bosnijaken komen, od kojih su se ledila krv u žilama neprijatelja. A interesantno je da su nešto ranije prilikom reformi u Osmanskom carstvu taj isti fes trebali da stave na glavu kao dio nizamske odjeće, međutim oni su to odbili i bili su spremni ratovati da ga ne stave na glavu. A u ovom periodu su ga tražili, znači, i to je tako bilo. Nažalost, Prvi svjetski rat bio je jedan vrlo tragičan događaj u kojem je stradao veliki broj stanovnika Bosne i Hercegovine, u kojem je uništena dobrim dijelom infrastruktura, zavladalo je siromaštvo, glad i tako dalje, kao i u svim ratovima. U toku rata jedna grupa političara iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Slovenije izbjegla je u London, jer u Austrija i Njemačka su vodili zajedno rat, znači, protiv sila Antante, Velike Britanije, Francuske, Italije i Rusije. I nakon okupacije Srbije 1915. godine oni su počeli da pregovaraju sa delegacijama Srbije i Crne Gore o tome šta će oni raditi nakon što se završi rat. Vrlo brzo su se dogovorili da će nakon završetka rata formirati zajedničku državu i 1918. prilikom probijanja Solunskog fronta, koji su probili saveznici, znači sile Antante, gdje je bio i dio srpske vojske koji je izbjegao na ostrvo Krf, dolazi do, prije nego što je Austro-Ugarska otišla, dolazi do formiranja jedne državne vlade, odnosno vlasti, i političari Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Slovenije formiraju državu Slovenaca, Hrvata i Srba. Nakon mjesec dana, 1. decembra 1918. zajedno sa Srbijom i Crnom Gorom ulaze u sastav Kraljevine Jugoslavije. U pregovorima je bilo dogovoreno da će ta država biti parlamentarna monarhija sa dinastijom Karađorđevića na čelu. I to je na kraju i ispoštovano prilikom formiranja te prve Jugoslavije. Donošenje Ustava je bio samo posao koji je bio pred Skupštinom i naravno raspisivanje izbora nakon završetka rata. Prvi izbori su raspisani ne odmah, nego se malo manipulisalo, čekalo se da se dobije, što rekli, na glasovima, i izbori su raspisani kasnije i prvi ustav donesen je 1921. godine. U tom ustavu Bosna i Hercegovina je bila definisana kao država, znači u sastavu Kraljevine Jugoslavije, odnosno Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Formiranjem Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca 1918. godine Bosna i Hercegovina je ušla u njen sastav i imala je status države. 1929. godine došlo je do takozvane šestojanuarske diktature, a šestojanuarska diktatura uzrokovana je srpsko-hrvatskim političkim sukobima koji su postojali čitavo vrijeme trajanja Kraljevine Jugoslavije. Naime, u Beogradskoj skupštini desio se atentat u kojem je jedan srpski radikalni poslanik ubio nekolicinu i ranio nekolicinu
veleposlanika Hrvatske seljačke stranke, što je kralj iskoristio da zavede diktaturu. On je ukinuo ustav i raspustio Narodnu skupštinu i proglasio se, znači, neprikosnovenim vladarom. On je bio onaj koji i donosi zakone i koji zakone odobrava i tako dalje. Uvedena je, znači, diktatura. U tom periodu u Bosni i Hercegovini ništa se značajno nije promijenilo dok nije došlo do pokušaja nove administrativno-teritorijalne podjele cijele Jugoslavije, pa tako i Bosne i Hercegovine. Umjesto nekadašnjih država, čije su granice izbrisane, formirane su banovine. Od 9 banovina Bosna i Hercegovina je ušla u sastav 4 banovine. Te banovine nazvane su po rijekama, Drinska, Vrbaska, Primorska. Te banovine nisu imale više nikakvih atributa država u bivšoj Jugoslaviji, pa tako ni Bosne i Hercegovine. I jednostavno nestaje centar nekadašnje države, to je Sarajevo, pravac svih dešavanja bio je iz centra Banovine prema Beogradu. Znači, Sarajevo se zaobilazi. U to vrijeme započinju bosansko-hercegovački intelektualci, započinju borbu za ponovno vraćanje statusa Bosne i Hercegovine i ponovno oživljavaju ideju o autonomiji Bosne. Čuvene su sarajevske punktacije s kojima su započeli bosansko-hercegovački intelektualci. Čitavo vrijeme do izbijanja Drugog svjetskog rata 1939. godine vodila su se, znači, prepucavanja u tom pravcu, politički sukobi, privreda nije napredovala, siromaštvo je i dalje bilo vrlo prisutno, tako da do početka Drugog svjetskog rata, znači, područje Bosne i Hercegovine ostaje ni tamo ni ovamo, ne zna se, znači, status Bosne i Hercegovine kao države, a ni ostalih država. U Živinicama se ništa značajno nije promijenilo, osim što su izgrađene ove 2 zgrade koje se nalaze iza mene i one su služile kao zatvor u to vrijeme. Ono što su zatekli od Austro-Ugarske pilanu, oni su nastavili raditi i do Drugog svjetskog rata, znači, ništa. Drugi svjetski rat je izbio 1939. godine napadom Njemačke na Poljsku. Međutim, on je još uvijek zaobilazio prostor Kraljevine Jugoslavije. Prostor Kraljevine Jugoslavije dolazi u žižu interesovanja kada 1941. Hitler sprema napad Njemačke na Sovjetski savez i očekuje da nema više u pozadini zemalja kojima ne vlada. Tu je Jugoslavija, tu je Grčka. Jugoslovenska tadašnja vlada pristaje da uđe u trojni pakt zajedno sa Njemačkom, Italijom i Japanom. Međutim, širom Jugoslavije izbijaju protesti, demonstracije, dolazi do državnog udara, mijenja se vlada, međutim, nova vlada opet sutradan odlazi njemačkom veleposlaniku i izjavljuje da su oni i dalje na tom kursu sporazuma sa Hitlerom. Međutim, Hitler nije bio zadovoljan s tim i on odlučuje da naredi svojim generalima plan da okupiraju Jugoslaviju i tako počinje aprilski rat u 1941. Za 11 dana jugoslovenska vojska se raspala, Njemačka okupira Jugoslaviju zajedno sa svojim saveznicima Mađarskom, Rumunijom, Bugarskom, Italijom i teritoriju Jugoslavije dijeli na različite dijelove. Odnosno, pojedine zemlje su dobile neke dijelove na upravlju, na primjer Mađarska, Bugarska, a Njemačka i Italija su u Zagrebu 10. aprila formirale zajedno sa nekadašnjom ustaškom emigracijom nezavisnu državu Hrvatsku. Teritorij Bosne i Hercegovine kompletan, znači, ulazi u sastav nezavisne države Hrvatske i nestaje, znači, kao Bosna i Hercegovina nestaje kao država. Taj njen položaj nije bio zadovoljavajući za stanovnike Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini se pojavljuje
partizanski pokret, komunistička partija ponovo izlazi iz ilegale u kojoj se nalazi od Husinske bune 1920. godine i započinje ustanak na ovim prostorima. Živinice i okolina su okupirani od njemačkih i italijanskih snaga i ovdje negdje se nalazila žica koja je ograničavala taj logor, odnosno njihov logor, njihovu kasarnu koja je bila u pilani u Konjuhu. Drugi svjetski rat potrajao je do 1945. Na prostoru Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je bila najugroženija od svih država u bivšoj Jugoslaviji, jer je 6 od 8 ofanziva neprijateljskih vođeno na prostoru Bosne i Hercegovine. 200.000 ljudi je stradalo u ratu, što je više od 10% tadašnjeg stanovništva. Materijalne štete su nenadoknadive. Međutim, ustanički pokret partizanski je 1943. odnosno Narodno-oslobodilački pokret 1943. godine odlučio da ponovo vrati državnost bivšim jugoslovenskim državama. To su Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Srbija, Crna Gora i Slovenija. U Mrkonjić gradu održano je zasjedanje Zavnobiha 25. novembra 1943. gdje je Bosna ponovo proglašena državom, znači gdje je Narodno-oslobodilački pokret formiran kao opšte predstavničko tijelo naroda u Bosni i Hercegovini. Oni su Bosnu i Hercegovinu definisali kao i srpsku, i hrvatsku, i muslimansku, i zajedničku, znači državu svih naroda i građana koji žive u njoj. Taj proces je završen nakon završetka Drugog svjetskog rata, kad je u Sarajevu formirana Narodna skupština Bosne i Hercegovine i prvo zasjedanje je održano odmah po oslobođenju Sarajeva u aprilu 1945. godine. I Skupština Narodne Republike Bosne i Hercegovine tada nastavlja sa radom. U bivšoj Jugoslaviji, znači u socijalističkoj, odnosno prvo u Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslaviji, Bosna i Hercegovina je definisana kao država koja ima sve elemente, znači države. Po Ustavu iz 1974. države su dobile još veću samostalnost, a autonomne pokrajine Vojvodina i Kosovo dobile su autonomiju. Ta samostalnost vodila je dotle da su imale pravo na samoopredjeljenje do odcijepljenja i to je jedan uobičajen pravni status države tada u svijetu. Današnja definicija države kaže da je to teritorija na kojoj vlada vladar, odnosno vlast, po određenim zakonima. Vlast može imati i narod, ne mora to biti samo nekakav kralj ili vladar ili neko, i narod može imati vlast, tako da Bosna i Hercegovina postaje država koja je u sklopu Jugoslovenske federacije, jer Jugoslavija je bila federativna država, sastavljena znači od više država i Bosna ima status državnosti. Taj status njoj nije osporavan sve do kraja, nakon Titove smrti, do pojave ovoga memoranduma Srpske akademije nauka i umjetnosti i prvih višestranačkih izbora. Procesi u Evropi vodili su ka padu komunizma, pad Berlinskog zida. 1989. označio je pad komunizma, raspad Sovjetskog saveza je uslijedio vrlo brzo nakon toga, zatim i raspad Jugoslavije. Godine 1990. u Jugoslaviji je održan vanredni kongres Saveza komunista Jugoslavije. To je 14. sjednica koja je prekinuta jer se delegacije Slovenije i Hrvatske napustile vanredni kongres zbog nemogućnosti dogovora sa predstavnicima Srbije i Crne Gore. Onda je slijedio fingirani, dogovoreni izlazak Slovenije iz Jugoslavije, koji je Kučan
tadašnji slovenački predsjednik dogovorio sa Slobodanom Miloševićem i nakon 7-dnevnog rata Jugoslovenska narodna armija se povlači iz Slovenije, a u Hrvatskoj počinje rat. Istovremeno kad i Slovenija i Hrvatska je objavila samostalnost, taj rat u Hrvatskoj trajao je sa prekidima sve do 1995. godine. U Bosni i Hercegovini na prvim višestranačkim izborima pobijedile su nacionalne stranke čiji je cilj bio samo skidanje komunističke vlasti i oni su tu jedni druge podržavali. Međutim, kad su dobili vlast, počeli su sukobi u parlamentu oko statusa države, oko nezavisnosti Bosne i Hercegovine, da li ostati u krnjoj Jugoslaviji ili krenuti putem nezavisnosti. Skupština je 15. oktobra 1991. godine donijela odluku o proglašenju nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Međutim, ta odluka nije bila prema standardima Evropske zajednice. Evropska zajednica je tražila od vlasti u Bosni i Hercegovini da se provede referendum. Na tom referendumu morale su se 2/3 stanovništva izjasniti za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Referendum je raspisan za 29. januar i 1. mart. Odmah nakon Nove godine, odnosno 9. januara, Srpska demokratska stranka proglasila je Srpsku republiku Bosnu i Hercegovinu na teritorijama na kojima je većinu imao SDS, odnosno Srpska demokratska stranka. Referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine održan je u te dane, znači 29. februara i 1. marta. Na referendumu je bilo pitanje da li ste za to da Bosna i Hercegovina postane samostalna, suverena i nezavisna država ili ste protiv toga. Većina od onih koji su izašli na izbore, a izašli su ponovo u 2/3 većini, jer je to pravilo, zaokružila je za. Time je dobijeno zeleno svjetlo, znači od strane naroda Bosne i Hercegovine koji se izjasnio na referendumu, odnosno građana Bosne i Hercegovine, i Bosna i Hercegovina je mogla podnijeti Evropskoj zajednici, znači zahtjev za priznanje, istovremeno u Ujedinjenim nacijama i drugim svjetskim asocijacijama. Bosna i Hercegovina je priznata 6. aprila od strane Ujedinjenih nacija i tog dana je u Bosni i Hercegovini počeo rat. Naime, JNA i paravojne jedinice organizovane od strane Srpske demokratske stranke taj dan su već napale Sarajevo i time je počeo rat. Negdje u jeku rata mi smo dobili vijest o priznanju Bosne i Hercegovine od strane Ujedinjenih nacija, ali to je već je bilo kasno, znači da se napravi neka mirna situacija. Nezavisnost je termin koji se koristi u pravu, u politici i on označava da je država suverena, nezavisna na svojoj teritoriji. Znači da ima svoje zakone, da ima svoju privredu i tako dalje. Potpuna nezavisnost danas u svijetu više ne postoji. Sve više su evropske i svjetske zemlje ovisne o nekim višim institucijama kao što su Evropska unija, Ujedinjene nacije i tako dalje. Tako da potpuna nezavisnost više u svijetu u potpunosti ne postoji, znači. Ta nezavisnost se svodi na vladanje, znači na svojoj teritoriji i donošenje određenih zakona koji opet nisu u koliziji sa zakonima ovih viših instanci kao što su Evropska unija i Ujedinjeni narodi. Ljubav prema domovini može se manifestirati na razne načine. Jedan od načina je i stalno, uporno i kontinuirano ponavljanje nepobitnih historijskih fakata o 1000-godišnjem egzistiranju naše domovine Bosne i Hercegovine. Ova emisija imala je taj zadatak.